Dobro nam došli, dragi gledalci. I večeras ste u društvu najboljih. Ovo je super finale TV Slagalice 29. emisija u 60. ciklusu. Nastavljamo četvrtfinalno takmičenje. Na plavu poziciju dolazi nam Aleksandar Miljević. Dobrodošli. Dobar dan. Kako ste, Aleksandar? Dobro. Šta ima novo u beogradskim restoranima? Pa ništa specijalno, zima, malo manje posla i tako. Jel vas gledaju, jel komentarišu dok ih služite? Svi gledaju. I oni koji sam mislio da gledaju i one koji ne, i svi gledaju. Iznenadili ste se? Prosto. Ste vi spremni za četvrtfinalno takmičenje? Jes. Neka bude uspešno. Hvala. Izvolite, ovo je vaša pozicija. Bojan Savić dolazi nam na crvenu poziciju. Dobrodošli, Bojane. Bolje vas našao. Kako ste vi, Bojane? Odlično. Odlično. Spremni za nastavak? Kakvi su komentari kod vas bili do sada? Poprilično dobro. Ne smeo neko da kaže nešto protiv? Pa bilo neki komentara, ali uglavnom su dobri. Uglavnom ste ih ućutkali, je li tako? Jes. Do sadašnjim takmičenjem, pretpostavljam, i osvojenim bodovima. Neka bude još bolje. Hvala. Sve najbolje, izvolite. A naš supervizor je gospođa Milka Canić. Dobroveče. A sada naši sponzori. Dakle, za drugog takmičara, drugi takmičar će dobiti od auto kuće Progres i Miša Internacional, koji je zvanični uvoznik i prodavac za Srbiju, Jeep Xuanhuan COC1, a prvoplasirani takmičar dobija montažnu kuću od 70 kvadratnih metara koju proizvodi Bor Promet iz Ivanjice. Svi ostali takmičari moći će da učestvuju i da se takmiče za zaista vredne nagrade. Više miliona dinara je fond za nagrade. Mi počinjemo prvu igru. Prva nam je, kao i uvek, slagalica. Izvolite, Aleksandar. Hvala. Evo vaših slova. Stop. Š. Stop. M. Stop. O. Stop. P. Stop. I. Stop. Lj. Stop. U. Stop. V. Stop. R. Stop. N. Stop. E. Stop. I. Da vidimo koju ste reč složili i koliko slova, Aleksandre. 10. 10, odlično. Također. Mi Bojan 10, izvolite. Promišljeni. Promišljeni. A Također. vaša reč je ista reč. Bravo. Naša reč je primenljivo. Također 10 slova, a vi dobijete i nagradne poene. Red je na vas, Bojane. Stop. Evo vaših Stop. slova. Stop. I, P, Stop. I, Stop. Ć, Stop. B, Stop. Ž, Stop. I, Stop. R, Stop. R, Stop. L, Stop. I, T.
Ban, ili sada 10? 10. 10, bravo. Isto. Aleksandre, bravo i za vas. Približiti. Približiti. Je li iste reči? Koja je druga? Jeste. Koja druga i mi se pitamo. Približiti je i naša reč. 10 slova. Vreme za drugu igru. Spremni, Aleksandre? Da. Izvolite. Stop. Birajte brojeve. Stop. 218 je vaš broj. Birani brojevi su 8, 3, 6, 4, 20 i broj 50. Vreme. Može. Može. Ako vi kažete, to znači da prijavljujete tačan broj, ili tako? Aleksandre? 5 puta 40. Ne, ja se izvinjam, ne, 4 puta 50. 4 puta 50. Dobro, malo ste permutovali. 4 puta 50. Plus 20. Minus, u zagradi, 6 podijeljeno sa 3. Zatvorena zagrada. To je tačan broj 218. 40-25 su vaši bodovi. A na potezu je Bojan. Bojane? Stop. Tražimo broj. Stop. 973. Stop. Birani brojevi. Stop. 2, Stop. 9, Stop. 9, Stop. 5, Stop. 20 i broj 100. Vreme. Vreme je isteklo. Vaši brojevi su 971. 971. Aleksandre? Koji vi broj prijavljujete? 100. Broj 100. Izvolite. 100 plus, u zagradi. 100 plus 9. Zatvorena zagrada. Puta 9. Minus 20 podijeljeno s 2. Podeljeno sa 2. 971, odlično, kao što ste i prijavili. 10 poena za Ban.